Hajde Vanja, hajde! Seci!
zic apre! Ne poate să Bravo!
Ajde Duco, još jedan, ajde. Kako da prebaci u bloku. Taj futbol, bre!
ništa, igrajte fudbal. Trčite bre, morate trčiti bre. Pazi, pazi, jak si. Ajmo. Idi Mišel, idi Mišel. Prodi, prodi, tako, ajde, bravo. Ajde, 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 plavi, ajde, plavi. Ajde, sad, bravo. Ajmo, Luka, stop. Može tu, Luka. Ajmo na drugu, jedan vetar. Jelen tam četak, jelen tam. Na drugu, Vanja, skroz! Gledaj ruke, sudija! Luka, skok, beži od igrača! Ovo neka zemlji za informaciju. A jako, vidi informaciju. Zatim! Bravo, momci, ajde, ajde! Bravo, bravo, dobro, ajde! Ajde, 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 ajde! Gde su kluka? Evo ću se! Bravo, Luka! Ajmo, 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 aki! Samo bliže mi se. Sajde nas! Bravo! Ajde tu, izađi, bravo, bravo! Tvoja, Medo, tu! Bravo, Luka! Bravo, Andrija! Bravo, Božo! Evo je nazad, Medo! Bravo, Arso! Ajmo, bravo, Arso! Vanja, Vanja! Nije dostojno to što radi. Bolje da ide.
Šta je razlog? Dođi ovdje kod mene. Opet ista priča. Sedi ovdje kod mene. Roditelji ruka, ruka za Grakića. Sedi ovdje kod mene. Dođi kod nas. Sada se ja razumijem. Dođi, ovdje smo naši. Možda se poglasiš, jebemo manje. Sedi ovdje. Nije tebi u genima da se poglasiš. Iz ničeg. Nemoj, nemoj posustajat. Digni ruku, pište. Thank you.
da sam trenutno. Dobro, dobro tek, a? Ajmo, Joni! Treba da budemo
pravo. Mi smo prava betna škola, što se tiče. Eto vidim, pa vidim ja da ti vučeš malo. Naš kome je tog tog gospodina. Naš kome je tog gospodina. Ajde, pravi. Ajde, pusti pre da gledam. Bravo! Bravo! Ajde se! Pa čel mu kralja čuo, čuješ ti ovo Vladimire? Pusti mi utakmicu da gledamo. Pusti mi utakmicu da gledamo. Pravo, Lukaša! Za SFRJ. Polako, Pajčo! On je pravi, on je pravi. On je pravi, komunjara. Bravo, mali, bravo, mali! Bravo, Pajčo! Bravo, Kostinjo, ajde! Ništa ga našao. Bravo! Ako je bio što je Bravo!
Bravo, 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 b
Ajmo pritisak klavi, ajde! Ajde rad! Evo Radoše! Vidi ovdje! Ajde sve! Ajde sve! Nije faul, sudija, nije faul! Javić, pođi! Ajde, Duco, još jedan! Idu u kuću. Ajmo, Codu, još jedan! Bravo, idi, idi. Stop! Stop!
Bravo Božo! Hvala! Ajde! Beži Ničo, šta ćeš mu kupiti? Beži napred, beži sada napred! Bravo Todore, bravo Todore! To, bravo! Bravo, ajde! Stigni bravo! Ajde, pale! Stisnite to malo.
Ajmo, radi. Ajmo, radi. Ajde, Vanja, nema stajanja. Ajmo, radi. Ajde, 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 ajde. Ajmo, što da kažeš? A?
Nema bez minut. A, kako da je cukio, a? Minut. Dobro, jel, minut možda i manje od minut. Nije, tačno. Ma odakle pet, tok je taj, sad plaže. Nemaš minuti, ma manje od minuta, ma odakle. Bao, bro, bao. Kako izbjeno? Kako izbjeno? Naš je fao. Si još sam. Ne, pa ne vraćaš. Ostoji. Ali naš je. Ja se meni imam ja i pozivali za mnogo. Ali vidi da to vaše. Da, ovo na pozivu. Kao na vetu živo, brate, kakav gol, brate, kakva akcija. Da, napeto kumenar. Volim Engleza, ali ovo je bila Engleza. Daj, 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 Daj ga, Bože! Daj ga! Bravo! Bravo! Ajmo, Todore! Bravo, sin! Bravo, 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 promen! Ajde, Marko, sedmica! Evo povak! Sedmica! Na drugu dvojicu! Ubija, bre! Ej, daj, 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 bre! U to, u to! Ajde! Bravo! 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 Mija da zabijem nešto. Bravo, Mija te! Ajde, rad! Ajmo, čuda, ajde, čuda, lako. Pritisak, Danilo, pritisak. Dobro, bravo, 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 b
Pokazali smo temperament. Da. I na jedan jedan stvijete. Akcija da radi super. Vrdo, brate, ali pošteno. Ček, dođa. A, Rado. Ne, ovo je. Vidi, ovo mora da pade u najmanju ruku. Kvitura piće. Da, lektore. Kako ga je čupno, ej. Tamo je bila pet toga isto ima dobar indijan. Cilj u glavu, ono kupio. Wow.